Poštovani gledalci, dobro veče. Vrijeme za BDC centralne vijesti. Brčko. Potpisan memorandum o saradnji između Poreske uprave i Fonda zdravstvenog osiguranja. Obnova zanatskog centra još nije počela, a kada će, ne zna se. Grafiti kao odraz vandalizma ili ulične umjetnosti. Održan 12. tradicionalni iftar u Brki u organizaciji gospođe Sabire Mujkić. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, usvojeni programi za posticaj u poljoprivredi i veterinarstvu. Sudar brodova u Budimpešti, najmanje 7 mrtvih. Direkcija za financije, odnosno Poreska uprava Brčko distrikta Bosne i Hercegovine i Fond zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta danas su potpisali memorandum o saradnji. Sporazum je zaključen radi ostvarivanja zajedničkih ciljeva i interesa potpisnika u vezi sa stabilnošću funkcionisanja sistema zdravstvene zaštite i poboljšanja uslova poslovanja. Poreska uprava ima ulogu kontrole doprinosa i poreza. Obzirom da praktično se nalazimo u situaciji gdje nemamo jedinstven sistem koji nam daje mogućnost da kroz jedinstvenu bazu vidimo i Fond zdravstvenog osiguranja i Poreska uprava šta je to što poslodavci duguju eventualno prema fondu, pa da možemo na istovjetan, potpuno istovjetan način kroz jednu bazu reagovati i tražiti tu naplatu. Ovaj memorandum to nama omogućava, a memorandumu je prethodila jedna aplikacija koju je Poreska uprava izradila za ove potrebe i koja će praktično služiti Fondu zdravstvenog osiguranja da svakodnevno vrši uvid u stanje ono koje se nalazi registrovano u Poreskoj upravi. Direktor Poreske uprave je istakao da su dosadašnja iskustva jako loša. Baza je bila neusaglašena. Sa potpisivanjem sporazuma riješit će se problem naplate doprinosa. Ukoliko poslodavac nije iskazao, znači, uplatu putem MIP obrazaca takozvani koji se dostavljaju Poreskoj upravi, mi imamo to na svom softveru registrovano, tada Poreska uprava može da ide u kontrolu. Naime, mi nemamo kapaciteta da idemo u pojedinačne kontrole samo doprinosa, nego idemo u sveobuhvatne kontrole, to su i porezi i svi doprinosi. I tada to jedno rješenje koje donosi inspektor Poreske uprave dostavlja se i Fondu zdravstvenog osiguranja i oni će vidjeti da je dodatno utvrđena obaveza po osnovu tog doprinosa. Ovo je samo jedan u nizu koraka koji Fond zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta planira da napravi, sve u cilju unapređenja institucionalne saradnje u Brčko distriktu, kazao je vršilac dužnosti direktora Fonda zdravstvenog osiguranja Miodrag Todorović. Nama omogućava stabilne prihode. Mi kada imamo stabilne prihode, mi našim osiguranicima možemo omogućiti bolje uslove liječenja, bolju zdravstvenu zaštitu. I svi ovi koraci koji ćemo u narednom periodu poduzeti imaju upravo to za cilj, unapređenje sistema zdravstvene zaštite. Na evidenciji Fonda zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta trenutno ima oko 74.000 osiguranika. Iako su nadležni obećali da će uređenje zanatskog centra u gradu početi na proljeće, to se još nije desilo. Jedan od razloga za to je ponovljeni postupak za izdavanje lokacijskih uslova jer su prethodni istekli. Nakon usvajanja urbanističkog projekta Istorijsko gradsko jezgro došlo je do promjene u projektnom rješenju za obnovu zanatskog centra. Stručnjaci su utvrdili da se za rekonstrukciju pločnika ne može koristiti prvobitno planirani materijal. Vjerovatno ćemo prvo nakon tog izdavanja lokacijskih uslova krenuti u izradu novog projektnog rješenja, odnosno nove projektne dokumentacije na osnovu tih lokacijskih uslova koje dobijemo. E onda koliko će to trajati, ako ne bude velika izmjena, pokušat ćemo da to idemo sa nekim skraćenim postupkom, a ako bude veća izmjena, onda znate kako već traju te procedure. Vlasnici lokala su ogorčeni, ne vjeruju da će do obnove ikada doći, pred kamere ne žele. Ogorčen je i posjetilac koga smo tamo zatekli. Zadnjih 10 godina ništa se nije promijenilo, ima jedan čovjek, naravno, pokušava da uvrije zanatski centar, to je ovaj lokal iza vas. Za uređenje zanatskog centra obezbijeđeno je 220.000 maraka budžetskih sredstava. Iz Kancelarije za upravljanje javnom imovinom kažu da će im trebati još 30.000 maraka. Crtanje i pisanje po zidovima u različitim se oblicima kroz istoriju pojavljivalo u gotovo svim kulturama. Grafiti kakvi se danas pojavljuju na ulicama Brčkog važe za uličnu umjetnost,
dok ima i onih koji iskazuju poruke mržnje i netrpeljivosti. Danas se umjetnicima dodjeljuju posebne površine na kojima je crtanje dopušteno. Međutim, svjedoci smo svakodnevne pojave grafita na javnim i privatnim objektima. U Brčkom distriktu se to smatra krivičnim dijelom oštećenja tuđe stvari. Dakle, ukoliko grafit se ispiše na fasadama zgrada ili na nekoj privatnoj imovini, svakako on predstavlja oštećenje tuđe stvari, imajući u vidu da se vlasniku nanosi određena šteta. Ukoliko se radi o takvom grafitu, policijski službenici obavljaju uviđajne radnje, preduzimaju mjere i radnje u skladu sa zakonskim odredbama i pokušavamo pronaći izvršioca takvog djela. Naravno, o svemu se upoznavaju tužilaštvo Brčkog distrikta, nakon čega se pod nadzorom tužilaca i provode određene zakonom propisane mjere i radnje. Policijski službenici po samoj prijavi krivičnog djela ispisivanja grafita nastoje što prije ukloniti neprimjeren sadržaj, izvršiti uviđajne radnje, a zatim i pronaći izvršioca. Kada su u pitanju grafiti, pisanje grafita na fasadama zgrada, na mjestima na kojima to nije dozvoljeno, predstavlja prekršaj i za taj prekršaj predviđena je novčana kazna u iznosu od 500 do 1500 konvertibilnih maraka. U razgovoru sa građanima o tome šta misle o svakodnevnim grafitima u našem gradu naišli smo na osuđivanje grafita uvredljivog sadržaja. Mnogi smatraju da Brčko ima talentovane mlade ljude kojima treba obezbijediti mjesto za iscrtavanje i na taj način podržati njihov talenat. Svakodnevno vidim grafite ovdje, neki su dobrog sadržaja, neki su lošeg i mislim oni koji su, ružni grafiti. Mislim da osobe koje prave takve grafite treba da budu sankcionisani. Kod nas u Brčkom ima dosta grafita. Većina mi se ne sviđa zato što su ili na nacionalnoj osnovi su napisani, iscrtani, a dosta njih također imamo i navijačke grupe koje na svakom ćošku crtaju svoje grafite, što je dosta, dosta nepoželjno kod nas u Brčkom. Mislim da su grafiti u Brčkom distriktu super i da bi trebalo čak da bude dozvoljeno, znači zakonski dozvoljeno da ljudi izražavaju tu svoju umjetnost na svoj način. To je određen način izražavanja nekoga ko to piše, ali blago rečeno po tim zgradama je ostalo idiotluk to što rade, narušavaju izgled i, ajde kažem, ljepotu onoga što je neko uradio. Sinoć je u Brki u restoranskom dijelu bazena Brka upriličen zajednički iftar za postače sa područja Brčkog distrikta i iz drugih gradova Bosne i Hercegovine. To je već tradicionalni iftar koji godinama unazad organizuje gospođa Sabira Mujkić 24. dana Ramazana. I ove godine na 12. tradicionalnom iftaru se odazvalo oko 1000 postača. Bila je ovo prilika da se nakon posta gosti zajedno iftare, ali i provedu vrijeme u ugodnom druženju. Evo još jednom da vam zaželim svima dobrodošlicu, da vas sve ponovo poselamim. Da vam se svima zahvalim od srca što ste došli. Svi vidimo evo da je to već postala jedna tradicija. Ja sam i prošle godine rekla da nećemo slati pozivnice, ali evo vidimo već smo svi zapamtili. Zahvala se posebno gostima iz Zavidovića koji su čuli za ovaj iftar, koji su pitali mogu li doći, dobro nam došli. Puno im se zahvaljujem. I želim im dobrodošlicu, a isto tako. Zahvala bi se svim koji su mi pomogli u ovom organizaciji ovog iftara. Zahvalila bi se posebno Kudu Brka i zahvalila bi se onim koji su vlasti, koji su na neki način njih podržali. Hvala vam još jednom, ako Bog da, vidimo se na godinu, ponovo 24. dan Ramazana. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj sjednici u Sarajevu usvojila dva programa utroška s kriterijuma raspodjele sredstava utvrđenih budžetom Federacije Bosne i Hercegovine za 2019. godinu. Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva prvim je planirano izdvajanje 68 miliona i 700 hiljada maraka na ime poticaja za poljoprivredu i ruralni razvoj, a drugim 2 miliona i 500 hiljada KM-a kao posticaj veterinarstvu. Korisnici prvog programa su klijenti upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava. Federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Šemsudin Dedić je kazao
da predviđene mjere imaju za cilj unapređenje poljoprivredne proizvodnje, konkurentnost na stranom tržištu, zdravstvenu ispravnost i adekvatniji životni standard proizvođača. Napomenuo je da se sredstva također izdvajaju na kantonalnim i opštinskim nivoima, te da je prošle godine na kantonalnom nivou izdvojeno više od 20 miliona maraka. Planirano je, navodi Dedić, da se 25% refundira proizvođačima od nabavke opreme i mehanizacije, kao i da se sufinansira uvođenje sertifikacije. Još vijesti iz Bosne i Hercegovine u nastavku donosimo. Objavljivanje mišljenja Evropske komisije, politika koja je uvjeravala domaću javnost o tome kako se treba obezbijediti takozvani legitimno političko predstavljanje naroda, doživjela je kompletan poraz, kazao je danas član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. On je rekao da je mišljenje Evropske komisije o kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine potvrdilo nekoliko stvari koje je već duže vrijeme isticao, a odnose se na niz elemenata koje u našoj zemlji treba dovesti u skladu sa evropskim standardima. Prva veoma važna stvar, ističe Komšić, odnosi se na to da Ustav Bosne i Hercegovine sadrži dijelove u kojima postoji etnički utemeljen način izbora zvaničnika, kao i način donošenja odluka na etnoteritorijalnom principu. Izbor delegata u domove naroda, dodaje Komšić, također je u mišljenju ocijenjen na način da je u suprotnosti sa evropskim standardima, kao i to da je pozivanje na vitalni nacionalni interes element koji otežava donošenje svih zakona. Ipak, ključni dio mišljenja, smatra Komšić, su zaključci i preporuke gdje se prva od njih odnosi na potrebu izmjene izbornog zakona, ali u skladu sa evropskim standardima, pri tome uvažavajući preporuke Venecijanske komisije. Komšić je uz to kazao da su isti izmišljenjem za Europu nepostojećih termina, kao što je legitimno političko predstavljanje naroda ili pak etnički i identitetski orijentisanim sistemom donošenje odluka u zakonodavnim organima vlasti, zapravo poništili kandidatski status i odložili na ko zna koje vrijeme daljni evropski put Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini trenutno je zaposleno 435.260 osoba i to je istorijski minimum, rekao je danas Muamer Bandić, direktor Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine. Bandić je u izjavi novinarima u Banjo Luci u okviru 7. foruma služb zapošljavanja Zaposlimo zajedno rekao da taj skup predstavlja platformu i konstruktivni dijalog šireg kruga aktera s ciljem unapređenja rada javnih službi za zapošljavanje u državi. Opštine, kako je dodao, imaju važnu ulogu jer će identificirati probleme, mogućnosti i potrebe lokalnog tržišta rada, a što je jedan od preduslova za kreiranje novih i definisanje boljih aktivnih mjera za zapošljavanje. Bosna i Hercegovina se susreće i s odlaskom radne snage, a Bandić je potvrdio da je po njihovim zvaničnim podacima više od 16.090 osoba iz Bosne i Hercegovine zasnovalo radni odnos na slovenskom tržištu rada, a oko 1.000 na njemačkom. Zaključci koji će, kaže, biti usvojeni na forumu trebalo bi da budu smjernice za kreiranje potpunih novih mjera zapošljavanja u Bosni i Hercegovini. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj će biti razmatrane izmjene i dopune zakona o policiji i unutrašnjim poslovima, kojima je predviđeno uspostavljanje rezervnog sastava policije, bit će održana 11. juna u Banja Luci. Taj zakon vlada RS-a utvrdila je danas u formi prijedloga, dok je u nacrtu usvojen u Narodnoj skupštini RS-a 18. aprila. Predsjednik parlamenta Nedjeljko Čubrilović je nakon današnje sjednice skupštinskog kolegijuma rekao da će na zasjedanju 11. juna biti razmatrana i informacija o stanju bezbjednosti, a ta tačka bit će zatvorena za javnost. Udruga organizatora otpora umirovljenih i demobiliranih branitelja HVO Sarajevo povodom obilježavanja 27. obljetnice utemeljenja HVO Sarajevo upriličila je svečanu akademiju i ceremoniju polaganja vijenaca, paljenja svijeća i odavanja počasti svim poginulim i preminulim braniteljima HVO Sarajevo i Hrvatske brigade Kralj Tvrtko pri Armiji Republike Bosne i Hercegovine. Svečana akademija održana je u galeriji Franjevačkog samostana Sveti Ante na Bistriku u Sarajevu. Glavne karakteristike HVO Sarajevo su multinacionalna struktura te njegovanje i čuvanje međusobnog povjerenja, suradnje i solidarnosti različitih naroda.
Za slobodu Sarajeva svoje živote dalo je 109 bojovnika HVO Sarajevo, a više od 260 ih je ranjeno, kazao je prvi ratni predsjednik HVO Sarajevo Marinko Pejić. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća za sve poginule, preminule i nestale branitelje HVO-a Sarajevo i Hrvatske brigade Kralj Tvrtko, upriličen je i bogat kulturno-umjetnički program u crkvi Sveti Ante u Sarajevu, služena je i sveta misa zadušnica. Najmlađi stanovnici naselja Brod dobili su moderno mjesto za igru. Firma Sportform otvorila je u okviru fitness centra saune i igraonicu za djecu pod nazivom Sportina. Među prvim gostima stigli su Elmir Haris i Aydin. Kažu, sa nestrpljenjem su čekali da se igraonica otvori i odmah su našli svoje omiljeno mjesto za igru. Lijepo je, igrali smo se, na trampolini se najviše igramo. Mi smo odrasli pa trampolina je dobro. Skoro svakog dana ćemo dolaziti. Sve sprave su osigurane i zaštićene kako bi se djeca igrala bez opasnosti od povreda. Tu je i stručno osoblje da pazi na mališane tokom boravka u igraonici. Roditelji su zadovoljni, kažu, takvo mjesto je nedostajalo njihovom naselju. Imaju gdje djeca da se igraju, imaš kako da paziš na djecu, sigurnost, još važnije. Nima da strepiš, baš u kutku gdje baš imaš malo rahatlu kad ćeš moći s djecom lijepo da se oni igraju, da nemaš brige, pažnje oko njih, baš da se opusti i što više zbog njihove sreće. Ja mislim da je ovo stvarno super, da grad ima ovako, ja mislim da je ovo prva igraona ovakvog tipa. Igraonica je površine 500 kvadratnih metara i kapaciteta je 100 djece. Vlasnik firme Sportform kaže, želio je da sadržaje za odrasle upotpuni onim za najmlađe. Omogućena će im biti i proslave rođendana. U prizemlju gdje je bila teretana sad se nalazi igraonica koja je nastala s ciljem da roditelji koji treniraju mogu bezbrižno treniraju dok djeca se ovdje igraju. Otvorenju Sportine prisustvovao je i direktor biznis foruma Damir Bulčević. Tom prilikom istakao da je ta firma primjer dobre saradnje između dijaspore i lokalne zajednice, a u korist svih građana. Na proteklim biznis forumima na kojima je učestvovao Sport Forum P7, bilo je priče o mladim ljudima, o razvoju mladih ljudi, o obrazovanju mladih ljudi i oni su kroz te zaključke evo došli do ideje da ovdje svoj novac koji su zaradili, dakle, van Bosne i Hercegovine, ulože u Brčko distrikt i da na ovaj način evo zaposle nove ljude. Ljude u dijaspori ne treba posmatrati samo kao osobe koje šalju novac na račune, već ih treba posmatrati kao potencijalne investitore. To je put ka našem ekonomskom razvoju, istakao je Bulčević i dodao da će to biti tema trećeg biznis foruma. Prosvjeta je sinoć u svojim prostorijama upriličila promociju knjige o Brčaku Isaiji Mitroviću pod nazivom Književno djelo Isaije Mitrovića, autorke Ljiljane Mačkić. Isaije Mitrović je rođen u Brčkom 1880. godine, gdje je napisao i svoju prvu pjesmu. Školovao se u Pakracu, radio je u Glamoču, Prijedoru i u Banja Luci, a svoje posljednje godine života proveo je u Beogradu. Imao je veoma plodno stvaralaštvo koje je ostalo zabilježeno u leksikonima. Povremeno su ga spominjali i u književnim pregledima, a tek sad, prvi put, ja sam se odlučila da ga obradim u cijelosti i da ga predstavimo književnoj javnosti. Autorka knjige je i dodala da je on jedan od srpskih pisaca koji nije zaboravljen, ali jeste nepravedno zapostavljen u književnim krugovima. Analiza njegovih dijela, obim i tematsko-motivski raspon pokazuju da on to itekako zaslužuje i da ova knjiga može inicirati čitav niz sličnih knjiga koje će se baviti također tim zaboravljenim, skrajnutim ili marginalizovanim piscima kakav je Isaije Mitrović. Recezent knjige je istakao da je ovo djelo vrijedno svake pažnje jer vraća jednog neopravdano zaboravljenog književnog stvaraoca na mjesto gdje on i pripada. Našim policama naše biblioteke će svakako ovo djelo biti rado čitano, nadam se, među našim sugrađanima i naravno tu smo da pokušamo i da im mi prenesemo i utiske i znanja koja smo, informacije koje smo večeras čuli na književnoj večeri i nadam se da će nekada, ako Bog da, kao što to
u Banja Luci jeste slučaj da Isaje Mitrović ima svoju ulicu, da to bude i u Brčkom distriktu. Najmanje 7 osoba je poginulo u potonuću turističkog broda u Budimpešti, dok je u toku potraga za 21 nestalom osobom. Spasioci i hitne službe su od ranih jutarnjih sati na mjesto nesreće koja se dogodila na Dunavu, u blizini Mađarskog parlamenta i mosta Elizabeta u centru grada. Mađarski mediji prenose da se brod Sirena sudario sa drugim brodom, dok je puhao jak vjetar. Na brodu su bile 34 osobe, od kojih je 14 spašeno. Stručnjaci koji su konsultovali mađarski mediji tvrde da je olupina broda koju je nosio Dunav predstavljala ozbiljnu opasnost za brodski saobraćaj. Ono što je od sirene ostalo pronađeno je tokom noći. Mađarska policija otvorila istragu o brodolomu. Slijedi još svjetskih aktuelnosti. Nakon što izraelski premijer Benjamin Netanjahu nije formirao vladajuću koaliciju u roku koji je istekao u ponoć, parlament Izraela je raspušten. Kneset, koji je formiran prije manje od 2 mjeseca, glasao je za raspuštanje sa 74 glasa za i 45 protiv, prenosi AP. Građani Izraela izaći će na druge parlamentarne izbore ove godine, a prethodni su održani 9. aprila. Netanjahu nije uspio da formira koaliciju zbog unutrašnjih sukoba, ultraortodoksnih i ultranacionalističkih saveznika, ali i zato što nije bilo saglasnosti o predloženim zakonima koji bi premijera zaštitili od tužbi. Umjesto da prepusti formiranje vlade nekom od svojih rivala, Netanjahuova partija Likud uputila je u parlament prijedlog zakona o raspuštanju. Sastanak posrednika venecuelanske vlade i opozicije u Oslu završio se bez postignutog sporazuma, saopšteno je iz kancelarije lidera opozicije u Venecueli, Juana Guaida. Guaido je najavio da će nastaviti ulične proteste. Predstavnici Guaida su ratifikovali plan za okončanje vladavine predsjednika Venezuele Nicolasa Madura, postavljanje prelazne vlade i održavanje izbora u ovoj latinoameričkoj zemlji. Iz kancelarije lidera opozicije nisu govorili o detaljima neslaganja, ali je Maduro ranije saopštio da se neće povući sa vlasti. Venezuelanska opozicija istakla je da želi da nastavi proces sa norveškim vlastima, a iz norveškog ministarstva spoljnih poslova saopšteno je da su obje strane u Venezueli pokazale volju za održavanjem drugog kruga razgovora. Predsjednik Rusije Vladimir Putin uputio je u Rusku državnu dumu prijedlog zakona o suspenziji sporazuma o nuklearnim raketama srednjeg dometa, izjavio je predsjedavajući dume Vječeslav Volodin. On je rekao da će Savjet državne dume razgovarati o Putinovom prijedlogu i da će odrediti datum za njegovo razmatranje. Volodin je istakao da je u prijedlogu zakona navedeno da predsjednik Rusije ima ovlaštenje da donese odluku u vezi s nastavkom sprovođenja sporazuma o nuklearnim raketama srednjeg dometa, javio je TAS. Najmanje 21 osoba je poginula, 30 ih je povrijeđeno u sudaru autobusa i kamiona u meksičkoj državi Veracruz, saopštile su lokalne vlasti. Autobus se nakon sudara prevrnuo na stranu, pa su tako blokirana vrata vozila. 20 osoba je poginulo, ali direktor državne civilne zaštite Guadalupe Osorno ističe da je jedna osoba kasnije preminula, javio AP. Radi se o turističkom autobusu u kojem je nakon nesreće izbio požar. To bi bilo sve u BDC vijestima. Hvala vam za pažnju.